Trasa Marša mira spremna je za sve učesnike kojih će ove godine biti do 4000, kažu organizatori. Kolona učesnika pješačkog pohoda koji se organizira u okviru obilježavanja godišnjice genocida počinjenog nad Bošnjacima u Srebrenici kreće 8. jula iz Nezuka prema Potočarima. Kretaće se redovnom trasom uz zadržavanja na stratištima i održavanje historijskih časova. Ove godine učesnici će odati počast i rahmetli Ramizu Nukiću, čovjeku koji je na podrinskim lokacijama pronašao brojne posmrtne ostatke žrtava genocida. U protekle dvije decenije pronašao je ostatke više od 300 žrtava, uglavnom na šumskim stazama, te miniranim i nedostupnim područjima. Ovogodišnji Marš mira održava se 19. put i jedna je od najznačajnijih aktivnosti obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici, a učesnici su iz Bosne i Hercegovine, dijaspore i svih dijelova svijeta.